Euro Super 95 i 98 skuplji su od ponoći po 3 centa i u narednih 15 dana koštaće euro 62, odnosno euro 66 centi. Cijena eurodizela viša je 10 centi, pa će litar ovog goriva potrošači narednih 15 dana plaćati euro 54 centa. Lož ulje poskupilo je 10 centi i trenutna cijena je euro 51 cent. Generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Crne Gore Boris Palević u našim bojama jutra naveo je jedan od ključnih razloga za poskupljenje goriva. Bilo je za očekivati da će se desiti u toku turističke sezone, s obzirom da je u Evropi ljetna turistička sezona. Povećan je broj putovanja, broj kretanja od avio, drumskog, pomorskog saobraćaja. Spalević kaže da država ima prostora da reaguje i da se njihovo udruženje obraćalo Ministarstvu kapitalnih investicija kako bi se smanjenjem akciza olakšalo i građanima i privrednicima. Glavni udio cijene goriva čini i akciza, tako da su iz udruženja naftnih kompanija već još u maju mjesecu izašli sa jednim predlogom prema nadležnom ministarstvu kapitalnih investicija da se detaljno razmotri ova situacija i da se nađe neka mjera u odnosu i na privrednike i na građanstvo. Ipak, iz Ministarstva kapitalnih investicija saopšteno je da će oni reagovati samo u slučaju znatnih poremećaja. Uredba o načinu obrazovanja maksimalnih maloprodajnih cijena naftnih derivata nije mijenjana preko 20 godina, što Spalević navodi kao najveći problem. I jako je bitno da i građanstvo shvati da upravo tom uredbom može država da izvrši određene korekcije. Ako smo 20 godina imali određene inpute cijene, na primjer troškova maloprodaje ili bruto marže koja je bila očekivana u ovom poslu, inputi su rasli, država je dodavala nove namete. Spalević kaže da je od zemalja regiona Eurosuper 95 jedino skuplji u Albaniji, dok je eurodizel skuplji u Srbiji, Albaniji i Sloveniji. Benzinske stanice koje smo obišli u glavnom gradu danas su uglavnom prazne. Građani s kojima smo razgovarali kažu da su očekivali poskupljenje goriva, da se plaše da će ono izazvati opšta poskupljenja na tržištu, ali da se vožnje automobilom ne mogu odreći. Najgore je stvar što poskupljenje goriva povlači sva ostala poskupljenja. Sva ostala roba poskupljuje, tako da... Nisam razmišljao da prestanem da vozim za to što u gradu stvarno je potrebno auto. Bilo šta da radite, morate imati auto. Znači, gradski prevoz je strašno loš, neorganizovan, neredovan auto. Za penzionere je skupo. Sam razmišljao da prestanem, zašto živim malo van grada. Ne mogu da prestanem da vozim ni slučajno. Posljednje promjene cijena goriva bile su 1. augusta, kada su sve vrste poskupile 5 centi.